الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga braćo, prošli puta smo stali, ukoliko se ne varam, o tome da Maturidije su između ostaloga iznevjerile svoga imama Ebu Hanifu. Maturidije, inače, kad se kaže, odnosi se na pripadnike hanefijskog medheba. Maturidije su pripadnici hanefijskog medheba. U fiqhu su hanefije, a u akidi nisu hanefije. Ne pripisuju se imamu Ebu Hanife, nego su prepisuju se čovjeku koji je došao nakon imama Ebu Hanife 180. čini mi se 3 godine nakon njegove smrti. Njemu se prepisuju, nisu prihvatili akidu imama Ebu Hanife, rahimahullah. Osim u nekim dijelovima. Maši. Pa smo tamo rekli da, između ostaloga, oni su u stvari ti kojima treba prigovoriti zašto ne prihvataju imama Ebu Hanifu rahimahullah, iako ga uzižu iznad svih drugih islamskih učenjaka i svih drugih ljudi koji su živjeli na dunjalku osim Allahova poslanika s.a.v. i ashaba. Naprotiv, braćo, ja sam vama pričao kada smo jedan puta bili, učili smo u sulu fiqh kod jednog od šehova, zove se Ahmed Enver. I sad, to je privatno učenje bilo. I bilo nas je grupa jednih 25-30 studenata, privatno. Sa nama je bilo nekoliko studenata iz Tadžikistana. Tadžikistan je bivša Ruska republika, dan danas je pod njenom upravom. I naravno su hanefije. Imali smo pismeni ispit, jedan dio knjige smo prošli, pismeni ispit je bio i sad se tamo govorilo o dokazivanju, znači kako to dolazi. Određene mesele su bili u pitanju. Jedan od studenata je također, koji je sa nama slušao sva ta predavanja i pred šehom sjedio i tako dalje, kad smo završili ispit, dobio jedinicu. Pa ga je pozvao od ovih, ovaj šeh, sebi u kancelariju na razgovor. Nismo znali o čemu se radi. Izašao je iz kancelarije, nakon toga je isključen iz ovog programa za učenje. Šeh nam je poslije pričao, kaže, za svako pitanje, kaže, koje smo postavili, shodno onome što smo radili djelima iz usula, on je, kaže, navodio samo govor, rekao je Ebu Hanife, rekao je Ebu Hanife, rekao je Ebu Hanife, rekli su učenjaci hanefijskog medheba. Pa sam, kaže, njega upitao, dobro, šta ako nam dođe ili ako ti dođe, kaže, hadith Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, na jednoj strani, a govor, kaže, tvoga imama, odnosno Ebu Hanife, na drugoj strani, koji se, kaže, razlikuju, oporečni, koji ćeš, kaže, govor prihvatiti? Da li, kaže, govor Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili, kaže, govor Ebu Hanife, kao svog imama? Kaže, prihvatit ću, kaže, govor Ebu Hanife. Jer je, kaže, nemoguće da moj imam ne zna, kaže, sve hadise koje, kaže, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, izrekao. I ovo je bio uzrok da je izbačen iz ove, ovog kruga studenata koji su privatno učili kod određenih šehova. A neće da ga prihvate u akidi. Samo ga kao biva prihvate u fiqhu. Bel. Kedzebu wallahi. Neće ni u fiqhu da ga prihvate. Prihvataju iz fiqha ono što paše njihovim čefovima. Ej. Braćo moja draga, u knjigama hanefijskog medheba ćete u fiqhu poglavlju tamo kada se govori. Poglavlje znači o odjeći kada se obavlja namaz. Kakva odjeća treba da
da bude. Mi smo o tome jedan puta čini mi se govorili. Između ostalo kažu pokuđeno i mekruhi da čovjek klanja u pantalonama. Pokuđeno mekruhom smatraju da čovjek klanja u pantalonama. Sirval u ono vrijeme, nisu ko farmerice danas. Sirval, šarvale, sirval, pantalone, u ono vrijeme, njihovo, u vremenu hanefijskih pravnika prvih generacija, nisu kao farmerice danas. La wallahi. Tada da je neko u farmericama izašao, na ulicu, ne u džamiju, motkama bi ga tukli. Danas sam hoća stanu mihrab i klanjao, farmericama. Naprotiv, jednog sam slušao, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme živ i on bi, kaže, leviske nosio. Ej. Kaže da je živ, kaže, on bi kašikom i viljuškom, kaže, jeo. Ej. Dakle, ne drže se čak i u fikhu hanefijskog mezheba. Znaš? Braćo moja draga, u hanefijskom mezhebu džuma ima koliko rekata? Ovaj čovjek uči hanefijski mezheb na Azharu. Koliko ima rekata? U osnovi u knjigama. Da, dva rekata što klanja farza i onda ovaj, što klanja u džumi posle hudbe, a nakon toga ovaj, kog žele da klanja sunet u džami, to je dva rekata. Ima neki 10 rekata, Ahiru, Zuhri, ovo, tamo se, vamo se. Govorimo u osnovama knjiga, u osnovama knjiga. Nije, to je čak i Džuzo rekao da to ne pusti. Je li ovo hanefijski medheb? Ha? Klanjaju nakon džume još 10 rekata. Razni nijetova ima, maši. Kada se penje na minber gore, jesi našao gdje u hanefijskim knjigama, kada govori tamo Babel džuma, ili sad, tamo gdje, kad staneš na prvu stepenicu, proučiš ovu dovu, kad daneš na treću stepenicu, proučiš, jesi našao gdje? Nema. Brat uči hanefijski medheb je u Nazharu. Knjige hanefijskog medheba kod nas. Nema nigdje. Ah, maši. Ima li gdje četiresnica u hanefijskom medhebu? Ima li sedmina? Ima li tehvida? Ne tevhida. Oni kažu hamna tehvid. Znate šta je tehvid? Sad se govori popularno u arabskom svijetu kao tehvidul kudsi. Požidovljavanje kudsa, odnosno Bejtul Makdisa, današnjeg onoga, kako kažu danas za Bejtul Makdis, kuds? Palestina. Ne, Aksa je mesjid. Jerusalem. Požidljavanje Jerusalema, ono, tehvidu. Oni kao, hamna tehvid, hamna po... Požidovljavanje. Na'udhu billah. Maš, nije a tevhid nije sigurno. Tevhid. Maš. Propis. Onaj, da ne govorimo o propisu, znači, kako insan treba da izgleda, tako da, kako žena da se pokrije. Idite, prođite kroz sve hanefijske predjele sada u arapskom i izvan arapskog svijeta. Hanefijski mezheb se rasprostranio gdje, braćo? Najviše. Na onim dijelima gdje je uprava bila pod čijom? Pod osmanijskom upravom. Tamo se hanefijski mezheb proširio i to su mahom nearapske sredine. Nearapske sredine. Danas hanefijski mezheb u arapskim zemljama teško ćeš naći evo, teško ćeš naći stručnjaka u hanefijskog mezhebu da kod njega učiš. Teško. Nema. Iz određenih razloga koje ne bih ja sada spominjao. Maši. Prođi sad kroz te područja gdje je hanefijski fehu u pitanju. Sve žene gotovo. Su pokrivene ili otkrivene? Otkrivene. Ljudi koji dolaze u džamiju, jesu svi u džamiji ili su svi po čaršiji? Većina po čaršiji. I u Bosni, i u Albaniji, i u Turskoj, i u Tadžikistanu. Svakdje. Gdje god hanefijski mezheb, zbog čega? Iz raznih razloga. Između ostaloga, zbog akide samih i murdžija i zbog akide samih maturidija. Jer su se složili na tome da djela nisu od imana. Murdžije, a ovo su naslijedili od njih arko maturidije. Djela nisu od imana. Kao što sam rekao, šaku podglav reci la ilaha illallah 60 godina. Dok smrti svoje. Ti si vjernik potpunog imana. Poslije razilaženje, je li potpunog ili je, kaže, krnjavog? Znači. Braćo, usprko svemu. Insan kada govori i kada, pogotovo u ovakvim tematikama, pogotovo kada tebe neko optuži ili ti nekoga optužiješ,
Moraš doći sa dokazom. Moraš doći sa dokazom. I ne smije se udarati na obraz insana. Pogotovo učenog insana, ako je živio. Ono što su nas podučili islamski učenjaci jeste, braćo moja draga, da ukoliko je islamski učenjak neki umro, a ostao iza njega tekst određeni, dvosmislen, njegov dvosmisleni tekst se ne upotrebljava za dokaz. Jer kaže, ako je živ, vrati ga onome koji je rekao. Pitaj ga šta je mislio sa tim govorom. A ako je umro, ostavlja se. Što znači, ako ti dođe govor nekoga koji je živ, o nečemu, moraš ga šta upitati, šta si podrazumio po tim pitanjem. A ne da ga optužiš naprijed. Znaš, danas to mnogi ne rade. Jo. Znači, iziskuje se potpuna pravda. Makar proti tebe, makar proti samoga tebe. Listiću kroz istoriju, sad ovako kada čitate tamo tarih, naćete, braćo moja draga, mi ćemo malo da spomenemo samo vama, takve stvari koje ne može izgovoriti, vjerujte mi, onaj koji se iskreno Allaha dželešanu boji. Protiv onih koji se nisu potretli sa nekom skupinom mišljenja ili stavu. Dobro. Pogledajte kako kaže subhanahu wa ta'ala. Kaže, ja ejuhel ladhina amenu, kunu qawwamina lillahi, šuhedae bil qist. Kaže, o vjernici, budite postojni radi Allaha jalešanuhu. Nemoj da te šta uzrma. Jok. Nemoj da ko te bude teredud. Hoću, neću. Jok. Budite svjedoci potpuno pravedni. Kad treba svjedočit, potpuno pravedno šta? Svjedoči. Vela jeđrimen nekum šene'anu kaumin ala ella ta'dilu i'dilu akreboli, tako. I nemoj, kaže, da vas mržnja prema nekome narodu navede na to da ne budeš pravedan prema njima. Kaže Allah, i'dilu, budite pravedni. Naređenje od Allaha subhanahu, makar mrzio nekoga, makar mrzio židova, kršćanina, muslimana, novotara, makar ga mrzio, ne podnosio, i'dilu, takva, to je ona prava strah od Allaha dželešanuhu. To je taj takva. Ima li ovoga danas? Ovoga niti ima danas, niti je prije, braćo, bilo. Kao što ćete vidjeti. Ovoga nema. Ovo je nestalo. Jel insan mi se nije mi simpatišem ga, ne sviđa mi se. A pogotovo ako još ne potrafi se sa mnom na mome menheđu, ja ću njemu kožu ogoliti, Boga. Ma kako ba, tu nema pravednosti. To je sevap, kaže, da se njemu udari na čast, da se njemu udari na ugled, da se optuže, da su... Pazite, vehabije. Vehabije. Ja sam vehabija. U Bosni i Hercegovini, od islamskih institucija do običnog svijeta. Braćo, vallahi, nikad ni jedne knjige od Muhammeda ibn Abdul Vehaba nisam pročitao. Nikad. Ni male knjižice nisam pročitao. Osim da sam vršio upogled u jedan prijevod, to je samo uradio sam. Vršio sam upogled u prijevod koji je preveden, tu popravljao sam određene, ako se nešto dogodilo nekih grešaka, tamo sam ne stavio određene opaske. Ništa drugo. A opet sam šta? Vehabija. Braćo moja draga, niti ja sam od onih koji pozivaju tome da se tumače takve knjige, da se prevode i tako da. Ne, naprotiv, kažem, uzmi odakle on uzeo. Zašto da ti slušaš mene? Kad ti spominjemo Ibn Huzejmu, kad ti spominjemo određene učenjake iz prve generacije za Kide, Hafiza Ažali ili ostale, Hafiza Hafiza Al-Halal, uzmi od njih. Naravno, manjkavost postoji zato što nije prevedeno na bosanskom jeziku. Vraćaj se na prve generacije, od njih uzme znanje. Nemoj se vezati za kasnije, će ti uvijek pregovoriti neko. Pregovori učenjacima umeta, ne možeš pregovoriti. Pera ne mereš odbiti. Ajma. Dobro.
udaljenost braća je nestala. Kako kod prijašnjih generacija, pogotovo i kasnijih koji su došli od 8. hidžretskog stoljeća, čak i prije toga je bilo, kao što ćemo vidjeti, pogotovo tamo 7. i 8. hidžretskog stoljeća. Danas da ne govorimo. Imamo Tirmizi je braćo posebno poglavlje o svome sunenu naslovio. Poglavlje nazvao ga poglavlje o imamima koji su u zabludi. A ima to mubalin. Posebno poglavlje je naslovio imamo Tirmizi u svome sunenu. Nakon toga navodi hadith Seubene. Gdje kaže, čuo sam Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam koji je rekao, innama yakhafu ala ummati a'immatul mudallin. Ono čega se ja najviše bojim za svoj narod jesu imami koji su u zabludi. A? Vođe koji su u zabludi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se najviše boji za svoj narod od grupe ljudi ili vrste ljudi koji su u zabludi. Jer zbog čega? Kad te vođa vodi u zabludu, nema ti druge osim da čitav umet koji se povodi za njim će otići. Zabluda vođe nije kao zabluda običnog insana. Mi ćemo možda kasnije se dogoditi da su znale Džad ibn Dirhem. Džad ibn Dirhem. Ste čuli za njega? Braćo, ubijen je Džad ibn Dirhem. Zašto ubijen? Zaklan. Koga je zaklao? Jedan od namjesnika ga zaklao. Kad je popeo sa Nemimir, iako svi su rivajiti slabi, ali su opće prihvaćeni kod islamskog učenjaka, što im je rekao, kaže, o ljudi, kaže, idite, kaže, zakoljite svoje kurbane, ja danas koljem kurban, približavam se Allahu Dželešanu sa Džad ibn Dirhemom. Džad ibn Dirhem je, braćo, bio novotar. Uradio islamu ono što niko prije njega uradio. Njega je naslijedio Džehm ibn Safvan. Džehmije su nastali nakon toga. Njih i njihove ideje su se poslije našle čak kod koga? O ovih koji nas napadaju. Pojedinac prije bi bio, braćo moja draga, šta? Obezglavljen. Danas, zašto? Zato što je pojedinac. A ako imam privati zabludu, gotovo je. U vremenu imama Ahmeda, Me'mun prihvata medheb i'tizala. Me'mun prihvata medheb i'tizala i šalje svoje glasnike da čitavo kraljevstvo mora da prihvati taj medheb. Da se svi učenjaci koji su i ne prihvate to saberu i dobro šta? Ispripadaju malo kazne, pa onda više kazne, zatvaraju, udaraju i ubijaju. I nije prihvatio samo imam Ahmed još nekoliko učenjaka sa njim. Pa imam Ahmed pozva da se u lancima, da se vodi Me'munu, uputuje Me'mun, umru pa vraćen, pa dolazi nakon njega njegov brat. Mu'tasim billah, koji je između ostaloga davo da se imam Ahmed udara i muči i tako dalje. Zašto? Samo zbog jedne mesele koja je bila osnova i'tizala. Da li je Kur'an stvoren ili nije. I opet i ova mesela u malo drugačijem obliku se našla kod Eš'arija i kod Maturidija. Samo malo drugačije upakovana. Najžešći belaj, najveći belaj za umet se jeste kada vladar ili imami budu u zabludi. Onda zasumo čita umet vode u zabludu. Pravednost ni nema, a zablude je puno. Pogledajte sada pravednost koja je bila kod prvih generacija muslimana. Ovo je dijelo Al-đerhu wa ta'dilu, koje je napisao Abdurrahman ibn Bahatim al-Razi. Od čuvenih učenjaka, kritike i pohvali i haditha. Ovo niko vraća ne odbija. Niko. Kritike koje se navode ovdje i pohvale po pitanju prenosivaca privata i Hanefije, i Šafije, i Malikije, i Hanbelije i ostali. Al-đerhu wa ta'dilu, jedno od osnovnih dijela napisano u hadijskoj nauci po pitanju kritike i pohvale. Autor je umro 327. godine i on ovdje između ostalog navodi kritičke osvrte svoga oca Ebu Hatima Razija. Ebu Hatima Razi je bio čuveni islamski učenjak haditha. Njegov brat Ebu Zurate Razi također. I slave za temelje u hadijskoj nauci, pogotovo po pitanju kritike i pohvale. Kaže Ebu Abdurrahman ibn Ebu Hatima Razi, kaže, slušajte dobro,
Kaže, hadesena Muhammed ibn Abdullah. Ovaj Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Hakem je potpuno povjerljivi prenosilac. Nikoga nije ocjenio kritički sa svom na njega. Potpuno povjerljivi. Kao, kaže, rekao je, sami'tu Šafi'i. Čuo sam kada Šafi. Ko je Šafi? Imam Šafi. Sami'tu Šafi yaqul, koji je rekao, kale li Muhammed ibn Hasan. Rekao mi, kaže Muhammed ibn Hasan. Muhammed ibn Hasan, ko ovdje? Učenik Ebu Hanife. Muhammed ibn Hasan Šeban. Ejuhuma a'lamu bil Qur'ani sahibuna u sahibukum. Kaže meni, rekao je, kaže meni Muhammed ibn Hasan Šeban, kaže imam Šafi. Kaže, ko je, kaže, učenji u Kur'anu? Naš učitelj, Ebu Hanife, ili vaš učitelj? Ko? Malik. Ima Malik ibn Anas. Kult ala linsaf, pa samo kaže, rekao, kaže, hoćeš baš da bude pravedno? Da kažemo onako kako jest? Kao na'am. Pa je rekao, kaže, da. Kult, kaže Šafi, pa sam rekao, فَأَنُشُدُكَ بِاللَّهِ مَنْ أَعْلَمُ بِالْقُرْآنِ صَحِبُنَا وَصَحِبُهُمْ. Kaže, ja tebe, kaže, Allahom zaklinjem. Hajde ti, kaže, reci ko je, kaže, učeni u Kur'anu. Naš učitelj, Imam Malik, ili vaš učitelj, Ebu Hanife. قال صاحبكم يعني مالك. Kaže, pa je rekao, vaš učitelj, Imam Malik. Kult, فمن اعلم بسنه صاحبنا او صاحبكم. Pa sam mu, kaže, rekao, a kaže, ko je učeniji? Naš u hadisu, u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, naš učitelj ili, kaže, vaš učitelj? قال اللهم صاحبكم. Pa je rekao, tak, ne, a drugi, kaže, vaš učitelj. قال فانشدك بالله من اعلم بالاقاويل الصحابه اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والمتقدمين صاحبنا او صاحبكم. Pa sam mu, kaže, rekao, kože, ko je učeniji, kaže, po pitanju govora ashaba i oni koji su došli nakon njih, naš ili vaš učitelj? Pa je rekao, sahibukum, vaš učitelj. Kale Šafi'i, fa kul, pa se kaže Šafi'i, pa sam, kaže, rekao, lem jebqa illa al qiyasu. Kaže, nije nam ostalo ništa drugo osim al qiyas. Al qiyas, analogija. Razumsko izvođenje dokaza. Zatim kaže, vel qiyasu la yakunu illa ala hadhi al-ashya. A qiyas, kaže, analogija, kaže, ne može da bude osim da postoji, da je bazira na Kur'anu i sunetu i poznavanju govora ashaba i generacija koji došli nakon njih. Faman lam ya'rif al-usula fala fa'ala ayyi shay'in yuqisu. Pa kaže, ko ne poznaje usule Kur'an, hadis, govore ashaba i tabi, kaže, na šta će onda da izvršava ili na čemu će da vrši analogiju. Ovaj rivajet je, braćo moja, gleda, poput zlatnog sunca. Kada gledate sunce vedro medanu, ovo je prvi tom, 12. stranica. Prvi tom, 12. stranica, evo izdavačka kuća, između ostaloga. Toga štampa iza 1952. godine. Znaš ko zove se Al-Faruq. Ovo je insaf. Ovo je pravednost. Idemo dalje. Ovo djelo kod mene ovdje, braćo moj dragaj, Redu ala Džehmije. Napisao ga je Hafid Ad-Darimi. Hafid Ad-Darimi je napisao djelo, zove se Sunan Ad-Darimi. Dva toma ima. Sunan Darimi, Hanefije dokazuju sa njim i svojim knjigama isto također. Jer ima svoj sened, Allah poslanika sa osaleme. Uzima i znači Sunan Darimi, naćete mnogo, oni kad govore određen meselema, uzime hadijete koji se nalazi u Sunan Darimija. Isti auto napisao sa lancima, prenosilaca knjigu i ovu. Zove se Redu ala Džehmije. Odgovor Džehmijama. Ili privataju Hanefije? Jok, odbacuju ovu, skroz. Naprotiv, njihovi oni koji su najkritičniji se osvrnili na ovo djelo, smatraju autora da je od muđesima. Od onih koji daju Allahu Đelešanu da ima tijelo i ostale stvari. Imamo Darimi između ostaloga,
I ovdje 87. strana spominje jedan događaj. Ispričat ćemo ga samo. Došao je čovjek kod imama Malika. Malik ibn Enesa. I pitao ga za značenja ajeta gdje kaže Allah dželešanu ar-Rahmanu ala l'arši stava. Milostivi se je iznad arša uzdignuo. Šta to znači? Pa ima Malik između ostaloga rekao kejfe gajru ma'akul. Kaže kako to izgleda, ne može se nikako ljudskim razumom dokučiti. Wal istiva'u minhu gajru međhul. A način istiva, šta je istiva, uzdizanje, je, kaže, potpuno poznato. Nije nam to nepoznato. Jeste me razumjeli? Wal imanu bihi vađibun, a kaže, u to se mora vjerovati. Wasu'alu anhu bid'atun, a pitanje o tome jeste novotarija, pa naredi da se dotični izbaci iz džamije. Ovaj rivajet od imama Malika navodi imam Bejhaki također u svome djelu Sifat. I također ga Sabun navodi u ovome svome djelu sa nekoliko različitih rivajeta. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani je ovaj rivajet. Nema gdje mi se nalazi. Evo ga tu. U 13. tomu na 450. stranicu ocjenio kaže da je džejid. Dobar. Pasite sad ovo. Zanimljivo. Ovo prihvataju gotovo svi. Ovo prihvataju, evo, sad sam donio, ovo se djelo zove, znači, komentar na djelo se zove Fekhul Ekber od imama Ebu Hanife. Komentator jeste ko? Mula Ali Al-Qari. On ga navodi ovdje u svome 95. stranica, navodi ovaj rivajet od imama Malika i prihvata. Kada to je tako? Tako? Maturidija. A kada to je tako? A zatim, zbog čega ne znam, opet se vraća na svoju kolosiju. Također, ovo navodi Kurtubi u svome tefsiru, Ahkamul Džamil, Ahkamul Kur'an, i između ostalo kaže, to je tako. I oba dvojica priznaju da je ono što, na čemu su bili sele, prva generacija, eslem, bolje, ispravnije, tačnije, predanije. Priznaju. I nisu jedini. Međutim, opet, šta, opet odbijaju da se ide prvu generaciju. Opet kažu, mi smo Ašarije, mi smo Maturidije. Naćete ovo sigurno, brat je ovo sigurno čuo tamo u arapskom svijetu, gdje kažu, šta su rekli, kaže, Selefu eslem, jel tako? Wa halefu e'lemu ve ahkem. Kaže, Selef je, kaže, predaniji. Oni su precizni, predaniji su, oni su, nema govora. Halef, a kasnije generacije, kaže, koje su došle, Ašarije, Maturidije, šta? Sad, e'alemu vahkim, kažu su učeniji i znaju bolje propise da izvlače iz šerijatskih tekstova. Jel se može ovako reći? A? Znači, ti se moraš, kad te neko dotira do zida, kad te neko ufati pa te dotira do zida, jak, moraš se braniti nekako. Na bilo koji način da se toga odbraniš. Ovo, dječo, braću, ovo djelo zove se Sunne. Napisao ga je dr. Mohamed Mustafa Siba'i As-Sunnetu wa mekanetuha fi tešri'i al-Islami. Ovo smo djelo mi radili otprilike 2005. godine. Jest, evo, 8.12.2005. godine. Evo, vidite, radili smo ga sa šejhom Mohamed Ebu Neđa. Između ostaloga, pazite što kaže autor ovome djelu. Autor, između ostaloga, vam na kraju djela brani njihove učenjake u hanefijskom mefebu zbog prigovora koji su pregovori i tako dalje. Nije znači onaj... Dobro. Kaže, enne džumhur al-mu'tazile kanu fi fiqh ala mezhebe bi hanife wa ashabihi. Kaže, većina mu'tazila bili su, kaže, u pravu na hanefijskom mezhebu. Ovo nije moj govor. Vi upitate koga hoćete sada u Bosni i Hercegovini od ovih, ko je bio Mustafa Siba'i, nikom neće reći neku pogledu riječ za njega. Savremeni islamski učenjaka, Sirijac.
preselio. Većina, kaže, hanefijskih pravnika ili mu'tezila su bili na hanefijskom medhebu. Mu'tezile su koristile u svojim raspravama, pisanjima, šta? Racionalnost. Mozak. Ne rivajete. Što je došlo od ashaba, što je došlo od Allahov poslanika sa osvrme. Ne. Nego racionalno pojmanje kako ajeta, tako haditha. Zato ćete naći Ibn Kathir kada navodi u Al-Bidaya Nihaya Ebu Duvad, koji je raspravljao sa imamom Ahmedom. Ebu Duvad je bio ministar Mu'tasim Billaha. Mu'tasim Billaha, halifa umeta. Njegov ministar, glavna i desna ruka je bio Ebu Duvad. Najveća glava Mu'tazila u Bagdadu. Pa kad su se okupili, doveli imama Ahmeda, a halifa gor sa svojim svitom i učenjacima, pa raspravu vrši sa imamom Ahmedom. Imam Ahmed njima samo govori čime? Kur'anom, hadithom. Kur'anom, hadithom. Šta su mu, kaže, rekli? Kaže, pa ti, kaže, ne znaš, kaže, osim tamo to dvoje. Zbog čega? Jer oni su smatrali da ti meni vodiš dijalog sa Kur'anom ili hadithom. Smatrali su to? Nezadovoljan seljak. Ja! Ako mi dođeš sa Kur'anom i hadithom, ti si, nisi obrazovan. Oni su dolazili sa racionalnim dokazima, mozgom. Stručnjaci. Pa smo mu, kaže, prigovorili između ostalo, kaže, pa ti, kaže, ne znaš, kaže, osim sa tim dvojem da raspravljaš. Pa kaže, njima ima Muhammed, a zar nije, kaže, din ili islam, vjera, islam sagrađena na ti. Na ta dva temelja. Zato ćete naći da ovo se može racionalno poimanje dokaza se našlo i kod Hanefe. Zašto? Zato je kod on je bio prisutan isto također šta? Reje. Zato se kaže medresetul hadithi u medresetu reje. Medresetul hadith ili medresa haditha koja je bila, ona je razvila se u Hijazu, medresetu re koja se je razvila u Kufi, odnosno u Iraku. Zato, između ostalo, hatta ene bišren, monesi, bišro je poznati, jedan od osnivača ili rasprostranio etizal, rasprostranio je kader, rasprostranio je teđahum i tako dalje, kaže, alladhi kane min ebrezi ruusi mu'tezile fi asrihi. Bio je, kaže, glavni vođa mu'tezile u njegovom vremenu. Kale innehu kane fi fiqhi ala reji ebi Jusuf. Govorio je, kaže, ja sam uzeo fiqh ili bio sam nastavu fiqh, onaj Ebu Jusufa, učenik Ebu Hanife, al-Qadi, غير انه لما اظهر قوله بخلق القران هجره ابو يوسف قال kada je on kaže već rekao da je Kur'an stvoren Ebu Jusuf ga je šta odbaci od sebe ajna braćo sad imate samo ćemo šov pa ćemo inshallah nastaviti drugi puta nećemo ulaziti u raspravu po pitanju šta je kod njih i šta je vamo. Nego pogledajte između ostaloga šta su oni govorili za oni koji su bili 10.000 puta, ja samo znam koliko puta bolji od nas u akidi. Učenjaci hadisa. Kaže Ebu Bekr ibn Arabi, ovo sam sakupio određene govore, ima toga mnogo, mi ćemo samo spomenuti 2-3. Ebu Bekr ibn al-Arabi je čuveni malikijski pravnik ešarijskog usmjerenja. Umro 543. godine po hijri. U svome delu Vasum min al-Qawasim, drugi tom, 282, 383. strana, kaže, između ostaloga, govorio je, kaže, za Hanbelije i za učenjake haditha, kelamen galivan, onaj, ružan govor. Kaže, وَوَصَفَهُمْ بِيَوْصَافِ شَنِيعَ I ružim opisam je, kaže, opisiva. Između ostalo. اَنَّهُ لَا فَهْمَ لَهُمْ Kaže, oni, kaže, nemaju razuma. وَلَيْسَ لَهُمْ قُلُوبُ يَعْقِلُونَ بِهَا Niti imaju srca, kaže, koji imaju razum. وَلَا آذَانَ يَسْمَعُونَ بِهَا Niti imaju sluh, da, kaže, sa njim čuju. فَهُمْ كَنْ أَنَعَامُ بَلْهُمَ ضَلْ Kaže, oni su poput stoke, naproti, gori od stoke. وعده من الغافلين الجاهلين في موقفه من الصفات pa je smatrao da su od oni koji su bezumljaci po pitanju razumijenja svojih stava Allaha dželle šanuhu وشبههم باليهود وقال انه لا يقال عنهم i kaže poistovjećivao im sa židovima između ostaloga
onaj govorio bi, kaže nemoj da kaže, oni kaže onaj benu qasr wa hadamu misr bel yuqal hadamu al-ka'bata wastawtanu al-bay'a. Kaže neka da se za njih, između ostaloga kaže oni su srušili Ka'bu, a nastanu se kaže u židovskoj bogomolji. Ovako. Ovo bilježimo Dževzi u Muntazimu 9. tom 4. stranica. Od Ebu Vefa el ibn Uhejla, jednoga, Ebu Vefa ibn Aqil. Kaže on, Ebu Bekr el Bekri, ovo spominje između ostaloga, Hafi Zehebi u Sira al-Amr al-Bala, Ebu Bekr el Bekri. Kaže, bio je od najvećih, jedan od najvećih, kako bi se izrazio, mrzio je jako one koji su bili učenjaka hadisa. Svako ko nije bio dešarija, gotovo. Stanu u Bagdadu i velike fitne u Bagdadu pravio. Kaže između ostaloga, puno bi lagu. Ovo je između ostaloga njihovo svojstvo. Kada, braćo moja, vi dođete da se suočite sa dokazom, primati ga, subhanallah, ili makar od kafira došao. Dokaz. Makar bio protiv tebe. Makar bio protiv tebe. Međutim, novotari su uvijek, kada dokaza nemaju, onda udaraju na šta? Udaraju ti na obraz i lažu na tebi protiv tebe. On je između ostalo na popio se na mimber i rekao, kaže, innehum jaholone, inne lillahi zekera. Audu billah. Kaže, oni govore, učenjaci haditha i hanbelije, kaže, Allah, da mi oprosite, ne izraz, kaže, ima spolni organ. Ovo je ovdje izraz upotrebljen, ja ga ne mogu spomenuti ovdje, ali zna se naš muški spolni organ. Pa šta je se dogodilo, kako kaže Ibn Džauzi, pa mu je kaže Allah dao da nije mogao da mokri na spolni organ, nije mogao više vršiti nužde. I tako je crku. A? I tako je, kaže crku. Navodi Sidzi u svojoj risali, sad Sidzi kaže među ostaloga šta bi znali govoriti. Eš'ari i ostal kaže, ma bejne šujuhi l'hanabile, wa bejne l'jahudi illa haslatum wahida. Kaže između hanbelijskih šehova, zašto ovdje govore hanbelije, braćo? Hanbelije su po pitanju akide na tariqatu ehli hadisi. Malo je samo njih koji nisu mimo toga. Uzeli su znači akidu kako? Od imama Ahmeda i ostali od muhaditha. Ovi ostali su ne. Pa zato smo bacali kamenje na njih. Pa kaže među ostaloga, između kaže Hanbelija, hanbelijski šehova i židovski učenjaka je kaže samo jedna tanka nijansa. Opna. Tanka nijansa. Nema razlike velike. Nema velike razlike. Isti su. Samo kaže nešto malo ih dijeli. Kasle. Pa je Sirzi između ostaloga odgovorio dole. Jeste, kaže. Ta nijansa jeste da kod ovi jeste iman, a kod ovi jeste šta? Kufr. Učenjaci hadisa, oni koji nose iman, a učenjaci židova su oni koji nose kufr. To je tanko, ali jedno iman, jedno je kufr. Između ostalog, Kadebu al-Ma'ali, Azizi ibn Abi Malik, kaže, znao bi, Ibn al-Malik, Šafi, Ešari, znao bi, kaže, bio kad je u Bagdadu. Staro je, kaže, u jednome predgrađu, gdje su većina bili stanovnici Hanbelije. Kaže, jedan puta je čuo jednoga čovjeka kako doziva svoga magarca, tražio ga, izgubio ga. Pa kaže, idi to predgrađe, kaže, koga god nađeš od stanovnika, kaže, tvoje. Odnosno, to je taj magarac. To je taj magarac. Toga ima mnogo. Nećemo toga više. Neće ovo, braćo, oni nikada to da kažu vama. Niti će negdje napisati da mi Ešarije, mi Maturidije smatramo take i take, takim i takim. Neće to govoriti. Neće ti reći nikada da je u onaj El-Kevferi njihov savremeni imam i muhadid čak to govore u Bosni ovdje. Veliki ko biva muhadisi, imam i muhadid. Da je on u svome djelu, odgovarajući Hatibu al-Bagdad, ja ga imam u dvije različite štampe,
braćo, preko stotinu najvećih islamskih učenjaka u plejadi selefa okarakterisao sa ružnim riječima. To neće vam spomenuti. Ali će tebe spomenuti ako ti kažeš za nekoga da je pogriješio u svome i'tiqad, da je novotar zbog toga jer ga selef okarakterisao kao tako. Nastavit ćemo bitni lahitavno našim sljedećim drugim.